Na član 8. amandman je podneo narodni poslanik Miodrag Linta. Da li neko želi reč? Izvolite, kolega Linta. Jedan od važnih preduslova društvenog i ekonomskog razvoja Srbije jeste da se vide mogućnosti kako iskoristiti ogroman potencijal srpske dijaspore. Poznato je da u dijaspori živi oko 2 miliona državljana Srbije. Među njima imamo na hiljade i hiljade veoma uspješnih poslovnih ljudi i naučnika koji zaista imaju veliku želju da daju svoj doprinos daljem razvoju Srbije. Mi treba da vidimo kako da stvorimo još bolje mogućnosti i ambijent da srpska dijaspora, da uspešni poslovni ljudi ulože svoj kapital u Srbiju, da osnuju firme, da se otvore nova radna mjesta, da vidimo mogućnosti da ti poslovni ljudi pomognu svoje porodice u daljem razvoju porodičnog biznisa, da vidimo mogućnosti kako da ti poslovni ljudi i naučna dijaspora budu jedna vrsta posrednika uspostavljanju kontakata sa velikim kompanijama širom svijeta koje bi imale interes i želju da ulažu u Srbiju. Ono što razlikuje našu poslovnu dijasporu od drugih investitora, odnosno stranaca, jeste što njihov cilj nije samo profit. Njihov cilj jeste uspješna, moderna, bogata, međunarodno priznata Srbija i taj patriotizam srpske dijaspore mislim da u prethodnom periodu nije dovoljno iskorišćen i moramo zajedno, i Vlada Republike Srbije i Narodna skupština i mi narodni poslanici, naći način da uspostavimo stalni dijalog pre svega sa našom naučnom i poslovnom dijasporom, da im pokažemo našu želju i našu zainteresovanost da dođu u što većem broju u Srbiju, da pomognu razvoj Srbije i da budu taj most stalne komunikacije između Srbije i svijeta. Hvala.